Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav na početku emisije Ritam regije. Prethodnu sedmicu u Srebrenici i Bratuncu obilježile su brojne aktuelnosti koje smo mi za vas pratili. Ostanite sa nama u narednim minutima i saznajte sve o događajima u ovo sedmičnom izdanju Ritma regije. Opštine Srebrenicu i Bratunac posjetili su ambasadori Francuske i Njemačke u Bosni i Hercegovini. Oni su zajedničkom posjetom željeli da pošalju poruku mira građanima ovih opština i da se upoznaju sa trenutnom situacijom, kao i da saznaju koji su prioriteti lokalnih zajednica. Ambasador Njemačke dr. Christian Helbach i ambasadorica Francuske Claire Bodini razgovarali su sa načelnikom opštine Srebrenica o ekonomskoj situaciji i životnom standardu. I vrlo smo zadovoljni sa dobrim razgovorom koji smo vodili sa načelnikom opštine Srebrenice, koji nas je ubijedio, koji nam je pokazao kroz razgovor da je moguće da se vodi zajednički život, što treba i da bude podstrek za da se ohrabre ljudi, da Srebrenica bude kao jedan znak zajedničkog života, ne samo za Srebrenicu, nego za čitavu zemlju. Načelnik opštine Srebrenica izrazio je zadovoljstvo zbog ove posjete i ocijenio da je važna za građane. Ono što sam ja u ime naše opštine razgovarao ovdje uglavnom je bio život sada, o ekonomskom razvoju opštine, o njenim potencijalima i sve ono što bi moglo da popravi budućnost, a očito da je poruka oba ambasadora bila da će nam sigurno podršku u kreiranju prosperitetnije i bolje budućnosti dati i oni. Ambasadori su se i u Bratuncu sastali sa načelnikom ove opštine sa ciljem da saznaju koji su njihovi prioriteti u narednom periodu. C'est une première visite, évidemment. To je na neki način uspostavljanje kontakata. Isto tako htjeli smo znati koje su stvari preokupacije, koje su brige stanovništva u opštini Bratunac. I upravo lokalna uprava, to je jedna bitna stavka u Europskoj uniji. Imali smo vrlo interesantan razgovor upravo o tome. A pošto je ovo tek prvi kontakt, znači vrlo sigurno ćemo se vratiti ponovo. Razgovaralo se na mnoge teme, prije svega o razvoju opštine Bratunac, poboljšanju uslova života za naše stanovništvo, reformama koje predstoje u narednom periodu i nadamo se u njihovu punu podršku svim projektima narednim koji će biti. Prvom zajedničkom posjetom ambasadori Njemačke i Francuske u Bosni i Hercegovini željeli su poslati poruku pomirenja građanima Srebrenice i Bratunca. Rijeka Križevica je u maju napravila velike probleme stanovnicima u Bratuncu. Veliki broj imanja bio je poplavljen i mještani ni do danas nisu uspjeli sanirati štetu koja je nastala. Opština Bratunac odlučila se na konkretne poteze i uložila novac u rekonstrukciju korita rijeke Križevice. Po završetku prve faze radova izvršen je i tehnički prijem. Goranu Vasiću iz mjesne zajednice Podčauš rijeka Križevica je prije gotovo godinu dana napravila ogromnu štetu. Vaučere za obnovu imanja je dobio, ali se nada da je nakon rekonstrukcije korita njegova porodica bezbjedna. Šta da ti kažem, nije ga bilo nikako prije. Riječnog korita sad ja mislim da će biti u redu. Što se tiče poplava, da neće biti. Jel, ovo je dobra investicija i dobro je urađeno. Svima nama valja. I u dvorište Radomira Petrovića rijeka Križevica nanijela je blato i mulj. Zahvalan je opštinskim vlastima jer su preduzeli konkretne mjere da riješe problem plavljenja naselja uz obalu rijeke. Ovo je mnogo dobro i fino. Ja mislim da smo sigurni 80%, a ono 20% viša sila. Opština Bratunac se kreditno zadužila kod Svjetske banke i učestvovala u izradi projektne dokumentacije. Uloženo je oko 2 miliona maraka u rekonstrukciju korita u dužini od 3636 metara kvadratnih, a danas je izvršen i tehnički prijem. Proceduru oko odabira izvođača, nadzora i izvođača je vršila Agencija za vode Republike Srpske. Nadzor nad izvođenjem radova vršila je firma Safaž iz Beograda, znači to je bio primarni nadzor, a izvođač radova je bila firma Keso Promet. Radovi su znači završeni i komisija je utvrdila da su radovi izvršeni kvalitetno. Ovi radovi koji su sada izvedeni će sigurno u ovom dijelu grada stanovništvo će moći od sada mirno da spava i da je to projekat na zadovoljstvo svih građana.
Planirano je da se u drugoj fazi izvrši rekonstrukcija korita do rijeke Drine, a potrebno je to uraditi i na srebreničkoj teritoriji kako bi stanovništvo naseljeno u blizini rijeke Križevice bilo u potpunosti bezbjedno od mogućih poplava. Dvadesetak mladih iz Velike Britanije posjetili su memorijalni centar u Potočarima. Pogledali su film o stravičnom stradanju Srebrenčana u julu 1995. godine, a sastali su se i sa majkama Srebrenice koje su sa njima podijelile svoje tužne priče. Mladi iz Velike Britanije nemaju priliku u svojoj zemlji mnogo čuti o Srebrenici i onome što se zaista dogodilo. Ono malo što su i znali, to je više iz medija, u školama se o tome ne uči. Radim sa mladim ljudima i ono što planiram da uradim kad dođem je da sjednem sa njima, da popričamo, da im objasnim i da im prenesem poruku šta mržnja i netolerancija mogu učiniti, do čega mogu dovesti. Svoju disertaciju ću posvetiti genocidu u Srebrenici, jer mislim da je to vrlo važna tema i mislim da ljudi trebaju biti svjesni i trebaju znati šta se desilo ovdje. Meira Đogaz ostala je bez tri sina i muža u srebreničkom genocidu. Danas živi sama. Mladim studentima ispričala svoju tužnu priču. To ne može niko povratiti više. Zar su me ostavili samu da patim za navijek do onog dana kad će me u grob spustiti. Moja duša pati za mojom djecom. Zrodila sam i školovala sam i danas da ih nema. Mladi iz Velike Britanije prisustovali su istorijskom času, posjetili su multimedijalnu sobu i pogledali film o stravičnom stradanju Srebreničana. Udruženju roditelja hendikepirane djece i omladine Leptir Srebrenica prijeti iseljenje iz prostorija koje koriste, a koje su vlasništvo opštine. Održan je sastanak između načelnika opštine, austrijske organizacije Hilsverk i Stepić fondacije, koji su pomogli izgradnju i opremanje prostorija sa ciljem da se pronađe adekvatno rješenje. Branka Stevanović je majka trogodišnjeg Mihajla koji boluje od epilepsije. Kaže da je udruženje Leptir jedino koje joj pruža podršku i da ne želi ni čuti za napuštanje ovih prostorija. Evo vidite njega. Nije samo on, ima još 250 i više djece koji su bolesni, a nešto im ova ustanova ovdje znači. Tako da mislim da su baš udarili tamo gdje najviše boli. Roditelji su odlučni, ne žele napustiti jedino mjesto na kom imaju odgovarajuću njegu i zaštitu. Mi iz kuće roditelji nećemo izaći i mi borćemo se do posljednje kapi krvi za ovo. Za roditelje i djecu udruženja Leptir situacija u kojoj su se našli jeste neprijatna, ali im nije nepoznata. Objekat je izgrađen prije 3 godine uz pomoć donatora i opštine na ime djece sa posebnim potrebama, a sad im žele oduzeti pravo na korištenje zbog nerada i neredovnih aktivnosti. Ovo je manipulacija na djecom s posebnim potrebama gdje roditelji neće izaći odavde. Mi smo majke hendikepirane djece. Ovo je direktno, smatramo, udarak na naše majčinstvo, na našu djecu. Nakon sastanka donatora austrijske organizacije Hilsverk i Stepić fondacije sa načelnikom opštine Srebrenica, rečeno je da udruženje Leptir nije ispunjavalo obaveze propisane ugovorom, te da se moraju preduzimati određene mjere. Taj dnevni centar mora da radi u službi, dakle u servisu djece sa posebnim potrebama, a naravno, ako to ne bude tako, onda ćemo razmotriti moguće opcije da opština preuzme taj objekat i da ga definira na koji način će to koristiti ovo udruženje, na koji način eventualno da i ovi roditelji imaju prostora da svoji djeci smjeste u taj objekat. Udruženje Leptir postoji od 1998. godine, a od tada su na selidbu bili prinuđeni 3 puta. Ostaje im samo nada da se to 4. put neće dogoditi. U Srebrenici je održan regionalni sastanak civilne zaštite. Ovakvi sastanci se redovno održavaju u cilju razmjene iskustava predstavnika opština i civilnih zaštita, kao i upoznavanja sa situacijom među opštinama. Ovaj put sastanku su prisustvovali predstavnici Geozavoda Republike Srpske, koji su dali korisne savjete o sanaciji klizišta, što je i jedan od najvećih problema u opštinama ove regije.
Majske poplave u opštini Srebrenica pričinile su štetu veću nego što je godišnji budžet ove opštine. Još uvijek je aktivno preko 150 klizišta, trebaće još mnogo vremena i finansijskih sredstava da se sve dovede u prvobitno stanje. Jedni od zaključak sa sastanka jeste da pokušavamo zajedno i sa geozavodom da vidimo da na neki način edukujemo građane kako da se nose sa klizištima, odnosno kako da grade svoje objekte na takvim područjima. Majske poplave nisu zaobišle ni opštinu Zvornik. Pričinjena je ogromna šteta. Ovo je jedna od opština sa najviše aktivnih klizišta. Do sada ih je registrovano oko 600. Taj broj se, nažalost, i dalje povećava. Mi smo formirali dvije komisije koje su non-stop na terenu, znači koje to evidentiraju, snimaju i vrše procjenu štete. Tako da za sada nemamo trenutnu procjenu štete, ali mislim da su štete izrazito visoke. I u opštini Milići slična situacija. Veliki broj aktivnih klizišta, većinu njih nije moguće sanirati jer se još uvijek kreću. Imamo dosta klizišta, naravno mnogo toga ima što je aktivno još uvijek. Mnogo toga je odrađeno, mada poslovi koji su od majskih poplava rađeni, uglavnom se ticali prohodnosti puteva, znači malo toga je rađeno mimo prohodnosti. Nisu se radili neki veći zahvati iz prostog razloga što većina klizišta je aktivna i da bi se radili veći zahvati, naravno treba se uključiti institucije koje su namjenski za to opredjeljeni. Sastanku su prisustvovali i predstavnici Geozavoda Republike Srpske koji su objasnili fenomen klizišta kao prirodnoj pojavi. Klizišta veliki problem. Veliki problem, ali evo danas smo ovdje došli do zaključka da postoji jako puno elemenata u ponašanju ljudi, privrednih društava, institucije itd. koji mogu spriječiti da ne dođe do takvih posljedica od klizišta, odnosno da se spriječi pojava klizišta, a to su različiti vidovi odvodnje, nezasjecanje terena, znači da ne remetimo prirodnu statiku zemljišta. Pored problema sa klizištima, na sastanku se razgovaralo o provođenju plana mjera zaštite od požara i poplava u 2015. godini. Uskoro će biti organizovan još jedan sličan sastanak gdje će učesnici dostaviti svoje prijedloge kako da unaprijede rad civilne zaštite. Ove godine u junu mjesecu biće organizovan 9. međunarodni sajam poljoprivrede, prehrambene industrije i turizma Dani Maline u Bratuncu. Prošle godine zbog poplava koje su nas zadesile u maju sajam nije bio održan, ali su za održavanje ovogodišnjeg sajma pripreme već počele. Održan je prvi sastanak organizacionog odbora za održavanje sajamske manifestacije Dani Maline. Organizacija Care International provodi projekat Uključiv ekonomski rast i stvaranje zaposlenja u istočnoj BiH region Birač, koji ima za cilj podsticanje privrednog razvoja i stvaranje mogućnosti zaposlenja u regiji Birač. Od samog početka sajma Dani Maline 2006. godine učestvuju u organizaciji sajma. Pomoći će i organizaciju ovogodišnjeg sajma. Mi ćemo se truditi da tokom dva dana sajma okupimo i pomognemo opštini Bratunac da tu dođu svi oni koji treba da dođu na sajam i da svojim učešćem daju puni doprinos, da sa jedne strane okupimo ljude koji se bave proizvodnjom, a sa druge strane firme koje se bave otkupom njihovih proizvodnih proizvoda. Da napravimo neki tu dijalog, znači da iskoristimo tu manifestaciju, neke malinare ćemo i nagraditi. Sajam Dani Maline, za razliku od prethodnih godina, trajaće dva dana. Za to vrijeme predviđeni su brojni sadržaji kao što su edukativna predavanja za poljoprivredne proizvođače, okrugli stolovi i razne izložbe. Preko 70 izlagača iz BiH predstavit će svoj rad. Opština Bratunac planirala je u svom budžetu sredstva od 43.000 konvertibilnih maraka za sajam, a pomoć će stići i od nevladinih organizacija koje se bave poljoprivredom. Skratili smo nekadašnju sajamsku manifestaciju sa 3 dana na 2 dana da bi se dobilo na dinamičnosti. Nažalost, prošle godine sajam nije održan iz poznatih dešavanja zbog poplava i katastrofalnih situacije baš neposredno prije sajam.
prije sajma. Ove godine će se, nadam se, održati u većem broju, izlagača. Organizacioni odbor je zaključio danas da se preduzmu određene aktivnosti u pozivanju izlagača. Pored opštine, tu su i međunarodne organizacije kojima se ovom prilikom zahvaljujem. To je prije svega Care International, japanska organizacija JICA, koja će pomoći u organizovanju sajma. Ova manifestacija je prepoznatljiva u regiji i očekuje se velika posjećenost. Za najuspješnije poljoprivredne proizvođače predviđene su i nagrade. Ove godine također imamo, sprovešćemo i akciju za najuređenije dvorište, odnosno balkon. I ove godine ćemo isto imati za najuspješnije poljoprivredne proizvođače po tri nagrade. Mi prije su to bile neke robno-novčane nagrade. Od prije dvije godine smo počeli da pravimo malo, da to ne bude više poljoprivrednom proizvođaču, ne znači 500 maraka, on će ih potrošiti, ali sad nastojimo da to ostane kao neki vredni poklon. Pravimo lijepe odlivke u zlatnoj, srebrenoj i bronzanoj boji, tako da imamo tri nagrade. Obično bude za najuspješnije poljoprivredne proizvođače iz oblasti malinarstva, ne znam, mljekarstva, pčelarstva, drvenastog voća, tako da ćemo i ove godine to praktikovati da uradimo. Opština Bratunac je jedan od najvećih proizvođača maline u BiH. Cilj sajma Dani maline jeste da unaprijedi ekonomski i poljoprivredni razvoj ovog kraja i da ukaže na značaj ove vrste jagodičastog voća kao jedinog vida egzistencije velikog broja porodica. Porodica Vrakjela iz Srebrenice doživjela je veliku tragediju kada su prije 5 godina izgubili najveći oslonac u svojim životima, majku i suprugu. Suprug Marko, u to vrijeme trgovac, a danas penzioner, kaže da nakon Biljanine smrti nije bilo riječi koja bi ga mogla utješiti. Ali onda je od kćerke Ilijane saznao za želju da njeni organi nakon smrti budu donirani. Porodica Vrakjela nije dugo razmišljala i odlučili su da posljednji put ispune Biljaninu želju, koja je i za njih bila jedna vrsta njenog ponovnog rođenja. Kraj jednog života značio je početak drugog za Marka i njegovu porodicu. Donirani su jetra, srce, rožnjača i bubrezi. Na taj način spašeni su životi Omera Podanovića i Elvedina Šabića. Moja Ilijana rekla, već kad nismo mogli da spasimo mamu, moramo da budemo humani, da pomognemo ljude koji će živjeti njenim dijelovima, njenim organima. Omer Podanović iz Poljica kod Lukavca 6 godina je čekao transplantaciju bubrega. Stalni odlasci na dijalizu bili su nepodnošljivi, a kada je saznao da ima donatora, sve se promijenilo. Od tada je sa Vrakjelama u stalnom kontaktu. Ilija i Ilijana su nam došli u posjet posle sahrane mamine. 4. i 5. dan kad smo mi iz šoka izašli, odmah su nam došli u bolnicu. Porodica Vrakjela, to malo onaki kao što su oni. Nema riječi, hvala da im se mora. Za njih sve malo. Zahvaljujući odluci Marka i njegove djece da doniraju organe i svakodnevnoj peritonijskoj dijalizi na koju je Elvedin Šabić iz Srebrenika bio prinuđen 3 godine, došao je kraj. Posebno je bilo teško suočiti se sa činjenicom da je neko morao da umre da bi on imao normalan život. To je malo težak osjećaj za mene. Gledaš tu osobu, odnosno prvi put sam vidio osobu, njezino lice i sve u novinama. A drugi put sam vidio na njeznom tom grobu njeznu sliku. To je malo teško. Imaš njezin organ, znači s pomoću nje živiš. Živiš i kaže njezin svoj život. Za petogodišnjicu Biljine smrti Marko je zajedno sa Omerom i Elvedinom otišao u Glamoč, na groblje gdje je sahranjena žena koja ih je zauvijek povezala. Stvarno ove ljude ja sad vidim, da se sa njima pozdravim, ja se sa njima fino zahvalim kao da sam zahvalio svoju Bilju. Oni se stvarno osjećaju dobri, ja se sa njima čujem skoro svaki par dana. Oni su bili kod mene prije jednu nedlju dana i kažu da su kao momci, kao što i prije bilo. Moje djeca isto uvijek me pitaju, tata, čuješ ti sa njima, pozdravi od nas. I oni su stvarno, oni su sa nama i bili u Glamaču, išli su na groblje sa nama u Glamaču. Marko je odlučio da će i svoje organe zavještati.
Kaže da će tako doprinijeti i podizanju svijesti koliko je značajno pomoći drugim ljudima. Toliko u ovosedmičnom izdanju emisije. Nadamo se da smo vas informisali o važnim zbivanjima u regiji Birač. Do narednog viđenja možete nam pisati na dobro poznatu e-mail adresu. Hvala vam na pažnji.